To vole. Ja snimam utakmicu i branim. To je neverovatno. Šta se radi? Dum. Rale, gdje si Rale? Ćao. Evo je udarac prema golu i ništa. Lako. Boži. Ništa, ništa, odbranio sam. Šta treći? Pa kad je treći, drugi? Kad je bio treći? Kad je bio drugi malo. A dobro. Bum. Da vidimo da li će biti gol. Ah, ništa.